Vi ste uz SBS na Srpskom. SBS radio podcast na Srpskom. Ja sam Biljana Ristić. Kineski gigant među investitorima grupa Evergrande, koja svojim poveriocima duguje preko 300 milijardi dolara, čini se nije u stanju da isplati dospele dugove. To izaziva previranje na tržištu nekretnina u građevinskom i finansijskom sektoru u Kini, koje bi moglo da se prelije i na celi region Istočne Azije, zbog važnosti kineske ekonomije i na celu planetu. Širom sveta pada vrednost akcija na berzama usled strahovanja da bi eventualni bankrot Evergrande grupe, džinovskog kineskog investitora u oblasti građevinarstva, moglo da izazove krizu poverenja i parališe financijsko tržište i tržište nekretnina u Kini. Dok su berze u Kini zbog praznika bile zatvorene u ponedeljak i utorak, Tržište Deonica i Hartija od vrednosti u Tokiju, New Yorku, Londonu i Parizu zabelažila su pad do 2 od 100. Evergrande je jedna od najvećih kineskih kompanija koja se bavi izgradnjom i prodajom nekretnina, a tu poziciju na tržištu ostvarila je između ostalog uzimajući velike kredite od banaka, zbog čega sada ima dug od neverovatnih 305 milijardi američkih dolara. Prošle nedelje postalo je jasno da taj konglomerat koji zapošljava oko 200.000 radnika neće moći bankama da isplati dospele dugove, što znači da mu preti velika opasnost od bankrota. Evergrande, čije je sedište u gradu Shenzhen, trenutno radi na oko 1300 projekata u čak 280 gradova širom Kine, zbog čega bi njegov slom mogao da bez doma i poslovnih prostorija ostavi više od milion ljudi. Pošto je Kina australijski najveći trgovinski partner, posljedice bi mogle da se osjete i ovde. Ako Evergrande propadne, ako dođe do nekontrolisanog bankrota i do velikog pada na kineskom tržištu nekretnina, to će imati veliki uticaj na njihov ekonomski rast, što bi naravno imalo veliki uticaj na globalni rast i naravno to je loše za australijske robe, kaže Shane Oliver iz AMP finansijske grupe za Australian Business News. Cene rude gvožđa na tržištu su se gotovo prepolovile, Shane Oliver kaže da je zabrinjavajuće, ali

Na to još treba dodati i novčane isplate disaster payment. Ali sa druge strane vidimo veoma visoke cene uglja, metala, bakra i stoga mislim da nije ogroman problem za Australiju. Realni problem je kako će se to odraziti na australijski dolar. Čini se da je za sada on otporan, kaže Shane. Australijska ruda gvožđa se izvozi u Kinu za proizvodnju čelika, od kojeg se većina koristi u građevinarstvu, pa bi pad u prodaj nekretnina i izgradnji stanova mogao pogoditi australijski izvoz. U tom kontekstu Ministarstvo spoljnih poslova i trgovine kaže da je Australija u periodu 2019-2020 izvezla u Kinu skoro 85 milijardi dolara vrednosti rude gvožđa i koncentrata. Cena rude gvožđa je pala za čak 60% prema nekim izvorima u odnosu na rekordno visoku cenu koja je postavljena pre samo nekoliko meseci, pošto se strah o stanju kinejske ekonomije pojačao. Od vremena kada su sredinom januara imale najvišu vrednost, cene akcija Evergrande grupe pale su 85%, pošto su razmere problema u kojima se kompanija nalazi postale jasne. Vrhunac je dosegnut sredinom ove nedelje usred intenzivnih spekulacija da će kompanija propustiti plaćanje niz kamatnih otplata. U sredu je kompanija ublažila strahove obećavši da će tokom ove nedelje uplatiti obaveze. Njena glavna jedinica, Hengda Real Estate Group, saopštila je da je rešila jednu uplatu kamate kinijskim zajmodavcima. U sredu, u razgovoru sa glavnim finansijskim komentatorom za SBS News, Ricardom Concalvesom, Francesco de Stradis iz melbourneske brokerske kompanije Ord Minet kaže da je to u sredu unelo malo stabilnosti na tržište novca. Yeah, look, come to where they're going to pay the coupon that's the interest payment that's due um it's about 35 36 izgleda da su se nagodili o plaćanju jednog dela duga oko 35 ili 36 miliona američkih dolara prilično veliki kamatni račun na njihov zajam to je donelo malo olakšanje na tržište novca i nadu da će uspeti da plate i druge kamate koje pristižu za naplatu u četvrtak i u toku sljedećih nekoliko sedmica. 29. septembra moraju da plate 47 miliona dolara. Ne znamo tačno kakav je dogovor sa deoničarima. Pretpostavljam da je možda došlo do intervencije vlade, ali je unelo malo stabilnosti na market i videli smo da se naša berza malo stabilizovala posle toga kaže Francesco de Stradis za SBS News. Prema pisanju Reutersa danas, najzaduženija kompanija na svetu, kineski Evergrande, nije platio na vreme kamate na obveznice od 83,5 miliona dolara američkom zajmodavcu i sada ulazi u 30-odnevni grace period u kojem mora da plati dospele dugove ili da restruktuira dug. Još je nejasno hoće li to kašnjenje u plaćanju značiti sigurni bankrot kompanije, čiji dugovi premašuju 304 milijarde dolara. Ali je iz njihovog kašnjenja u plaćanju jasno kako kineske vlasti ne pomažu Evergrande grupi da ispuni obaveze prema investitorima, piše Reuters. Trenutno iz Evergrande grupe ne daju informacije medijima i investitorima šta tačno planiraju da učine sa svojim obavezama, za koje postaje očigledno da ih ne mogu ispuniti bez nekog oblika restruktuiranja duga. Stručnjaci upozoravaju na negativne efekte u celom finansijskom sektoru sa mogućim prelivanjem i na ostale kompanije i sektora nekretnina. Obustava, trgovanja i prilagođavanja verovatno su imali za cilj ograničavanje nestabilnosti tržišta, rekao je za Global Times C. Juni profesor na Šangajskom univerzitetu za financije i ekonomiju. Ovo su period jezive tišine jer niko ne želi da preuzme ogromne rizike u ovoj fazi, rekao je Ho Chu Wan, šef za azijsko području u kompaniji Principal Global Investors iz Šangaja. Nije poznat presedan kada je reč o veličini duga, kao što je u slučaju Evergrande Grupa, Moramo da saznamo šta će se desiti u narednih desetak dana pre nego što kineski biznisi odu na kolektivni odmor, kaže Chung Wan. Kineska centralna banka ponovo je u petak ubrizgala gotovinu u bankarski sistem, što se tumači kao signal podrške tržištu novca, ali vlasti se nisu izjasnile o stanju u grupi Evergrande, niti su kineski državni mediji pisali da je na pomalu paket za spašavanje. Akcije Evergranda pale su za 11,6% u Hongkongu u petak. Kineska kompanija za ocenjivanje rejtinga objavila je da je snizila rejting obveznica na A sa duplo A sa mogućim trendom daljeg pada. Situaciju pažljivo prate svi svetski mediji koji izveštavaju da je na nekim prekomorskim tržištima sazrela ideja da bi Evergrandove nevolje mogle najaviti takozvani Limanov sindrom podsjećajući na haos koji je usledio nakon propasti Američke investicione banke Lehman Brothers pre 13 godina. Slušate SBS radio na Srpskom, ja sam Biljana Ristić. Želite da čujete još priča poput ove? Slušajte nas na Apple Podcast, Google Podcast, Spotify ili odakle god slušate podcast.